U Srbiji je obilježen dan Ministarstva unutrašnjih poslova i dan policije. Centralnoj svečanosti prisustvovala je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin kaže da veliki od Srbije traže sve ono što ona niti može niti hoće da im da, da se odrekne sebe, da prizna važnu državu Kosovo, da se odrekne Republike Srpske i sna da ćemo kao i drugi narodi u Evropi biti jedinstven politički narod. Kaže da samo jedno ne traže, oprost za pobijenu djecu, godine agresije i bombardovanja i zlo koje su nanijeli. Srbija kojoj služimo, Srbija zbog koje postojimo, uspravna i snažna, sigurnija, jača, u ovakvom svetu može da opstane samo oslanjajući se na sebe, tražeći u sebi i utehu i temelj i spas. Zato ponosno stojim pred još jednim strojem doraslim za barjak da čuva narod i državu gde god i kada god. Posvećenost u očuvanju bezbjednosti države i građana i beskompromisna borba protiv kriminala pozicioniraju srpsku policiju kao najbolju u regionu i među najboljima u Evropi. Za godinu i pol dana razbili smo više od 30 organizovanih kriminalnih grupa, zaplenili više od 12 tona droge. Samo od januara do juna ove godine razbijeno i procesuirano 12 organizovanih kriminalnih grupa i uhapšeno 79 osoba koje su članovi tih kriminalnih grupa. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović, koja je prisustvovala svečanosti, poručila je na Instagramu da građani Srbije mogu da budu ponosni što danas imaju jaku i savremenu policijsku strukturu kao jedan od glavnih stubova bezbjednosti i čuvara poretka. Čestitala je Dan MUP-a i Policije Srbije uz želju da nastave da ostvaruju zavidne rezultate i predano i časno služe svom narodu. Najzaslužnijim, najposvećenijim i najhrabrijim pripadnicima MUP-a uručene su medalje, a 1516 pripadnika MUP-a koji su u posljednjih godinu dana primljeni u radni odnos položilo je svečanu zakletvu. Odlučni i spremni da dosledno branimo i štitimo zakon i poredak, da brinemo o bezbednosti i sigurnosti srpskog naroda. Veće časti i većeg ponosa od služenja svojoj državi i svom narodu nema. Dan Ministarstva unutrašnjih poslova i Policije Srbije obilježava se u znak sjećanja na 1862. godinu kada je srpska žandarmerija na duhove odigrala presudnu ulogu u sukobima oko beogradske Čukur Česme, kao i tokom turskog bombardovanja Beograda narednog dana.